učenik sam 4. razreda tehničke škole, smer sam tehničke mehatronike. Ja sam ovogodišnji đak generacije. To odluku je doneta zato što sam bio Vukovac, naravno. Uspeh mi je bio 5-0 sve 4 godine. Također učestvovao sam na takmičenju iz fizike u prvoj godini. I ove godine sam na takmičenju iz mehatronike osvojio 3. mjesto u Republici. Nije bilo teško, bez problema sam uklopio sve školske obaveze sa svojim privatnim aktivnostima i nije mi problem sve da uklopim. I tako.